Ajde. Slobodan Petrović, treći kvalifikacijoni krug, Serbian Throwdown, scale kategorije. Tri metra. Lopta 10 kg. Može li? Spreman? Ja, dodan. Sad prvo, treba slek me ovo. Jesu može. Tačno. Može. Isto vreme su. Za koji broj radi? 16 si uradio. Ti si 15. Ja mislim da ti je ovo svega 15.
Ćao, bate. Vreme što? 4:40. Ajde. Ćao. Ćao, ćao. Šest i po. Koliko? 7:15. Sedam i po. 30 sekundi. Ajde, završi krug. 15. Pet. 2. Kraj. Bravo, slobodno.